Odbornici Skupštine opštine Mali Zvornik na jučerašnjoj sednici su potom doneli i odluku o usvajanju plana upravljanja rizikom od prirodnog hazarda za opštine Mali Zvornik i Ljubovija. Plan se može pogledati na internet stranici opštinske uprave. Kako je došlo do izrade ovog plana? Dakle, Regionalni centar za životnu sredinu iz Beograda je dobio sredstva od Švedske agencije za međunarodni razvoj i saradnju SIDA da se izradi jedan program. Naime, ukazala se potreba jer je uočeno da je nakon ovih katastrofalnih poplava prošle godine u opštinama u Srbiji, opštine nisu imale ovakav jedan planski akt, niti su i nešto slično tome imali, pa su raspisali jedan takav konkurs i ovde možete da vidite da je se na taj konkurs za ovu opštinu, za ovaj naš region prijavio UNECO iz Šapca, odnosno Beograda, i dve naše nevladne organizacije koje se bave zaštitom životne sredine, to je Eko Drina iz Malog Zvornika i omladinsko udruženje Naša Ljubovija iz Ljubovije. Po prirodi posla, kolega Boris i ja smo učestvovali zajedno sa njima, pružili smo neku, da kažem, tehničku podršku i jedan takav plan je urađen. Naime, prikupljeni su svi mogući podaci koji su mogli da se dobiju iz statistika, iz opštinskih raznih dokumenata vezano za ove prirodne katastrofe, tipa poplava, zemljotresa, klizišta i tako dalje, i sve to sistematizovano i ugrađeno u jedan ovaj program. Program također sadrži i neki akcioni plan, a u njegovoj izradi je korišćen i omogućeno je učešće javnosti. Naime, nekoliko puta su pozivane razne grupacije, rukovodstva, opština, sve zainteresovane strane da učestvuju u tim javnim raspravama, da su oni izlagali taj program i svi su mogli da stave određene primjedbe na osnovu čega su oni posle taj program korigovali.